General potpukovnik Nikolaj Oleščuk, komandant Ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva, zahvalio je svima koji su učestvovali u napadima na aerodrom Belbek na Krimu. Ukrajinski telegram kanali pišu da su tokom napada uništena 3 ruska jurišna aviona kao i 22 vojna lica, ali takva informacija još nije potvrđena iz pouzdanih izvora. Oleščuk je objavio i snimak udara projektila u zemaljski cilj i eksplozije. Izvor ukrajinske pravde u oružanim snagama Ukrajine rekli su da je aerodrom pogođen krstarećim projektilima, raketama Storm Shadow ili Scalp. Eksplozije su se čule u Sevastopolju, u blizini Sakija i u Feodosiji, Rozdilnu i Hvardijskom na Krimu, popodne 31. januara. Ruske vlasti izdale su upozorenje na vazdušni napad i obustavile saobraćaj na Krimskom mostu. Krimski telegram kanali počeli su da postavljaju fotografije i video zapise tragova na nebu iznad okruga Simferopolj. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.